Ovom prilikom grad je obezbijedio didaktička sredstva za prvačiće koja su prilagođena njihovom uzrastu, a također je obezbijeđeno i 3.500 svesaka namijenjenih prije svega učenicima osnovnih škola slabijeg materijalnog stanja kao i učenicima iz područnih osnovnih škola. Pored toga, grad je ove godine obezbijedio za djecu bez roditelja osnovnih i srednjih škola, dakle bez oba roditelja, obezbijedio komplete udžbenika, tako da smo vodili računa da su to naše najosjetljivije kategorije i pokazali smo da vodimo računa i o njima, i pored toga što će i Centar za socijalni rad i Crveni krst obezbijediti određeni dio udžbenika za učenike osnovnih škola. Znamo da i Ministarstvo prosvjete i kulture obezbjeđuje besplatne udžbenike za prve i druge razrede, tako da se nadamo da ćemo sve one kojima je pomoć potrebna u ovom trenutku, da ćemo obezbijediti udžbenike za učenike, dakle za sve one kojima je ta pomoć potrebna. Za ovu donaciju iz gradskog budžeta izdvojeno je 12.000 konvertibilnih maraka.